Na sednici štaba za vanredne situacije kojom je predsedavao gradonačelnik i komandant dr. Slobodan Milenković, usvojen je izveštaj o radu za prošlu godinu kao i plan za 2018. godinu. Jedna od važnijih aktivnosti biće unapređenje sistema zaštite i spasavanja i u tom cilju biće organizovane obuke za članove štaba i poverenike i zamenike poverenika civilne zaštite. Također na sednici bilo reče o stanju sistema za javno uzbunjivanje uz potrebu da se izradi studija akustičnosti. Članovi štaba za vanredne situacije razmatrali su i stanje klizišta na teritoriji grada Vranja. Naloženo je stručnim operativnom timu da izađe na teren, sagleda stanje postojećih i potencijalnih klizišta i predloži preduzimanje potrebnih mera. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju po nalogu zamenika tužioca Višeg javnog tužilaštva u Vranju odredili su zadržavanje do 48 sati na A, rođenu 1995. godine iz okoline Bujanovca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je juče u jednom mestu u blizini Bujanovca na parking prostoru pored automobila pronašla oko kilograma marihuane za koju se sumnja da je na A ispustio kada je ugledao policiju. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju zaplenili su 2500 paklica cigareta bez prateće dokumentacije, čija se vrednost procenjuje na oko 220.000 dinara. Prilikom kontrole u mestu Davidovac kod Vranja policija je pronašla cigarete u šupljinama automobila Peugeot, borskih registarskih oznaka kojim je upravljao 42-godišnji muškarac iz Bora. Cigarete su predate poreskoj policiji dok je vozilo privremeno oduzeto kao sredstvo izvršenja krivičnog dela. Po nalogu zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva u Vranju protiv vozača biće podneta krivična prijava. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo, ne je dozvoljen promet akciznih proizvoda. Manifestacija Borini književni dani prvi put će biti organizovana ove godine u Vranju. Gradsko veće je na sednici koja je održana juče formiralo organizacioni odbor manifestacije. Manifestacija koja će biti održana u čast književnika Borislava Stankovića nije povezana sa Borinom nedeljom koju organizuje književna zajednica u Vranju. Detalji vezani za termin održavanja i programski sadržaj još nisu poznati. Organizacioni odbor će odlučivati ovih dana, rekla je na konferenciji za novinare većnica zadužena za kulturu Zorica Jović. Jovićeva je istakla da grad Vranje duguje ovakvu jednu manifestaciju velikanu srpske književnosti. Dve kulturne manifestacije Borina nedelja i Borini književni dani, posvećene najpoznatijem Vranjancu, književniku Borislavu Stankoviću, biće najverovatnije održane u isto vreme. Borina nedelja u organizaciji književne zajednice, a Borini književni dani u organizaciji Narodne biblioteke.